Dobar dan, dragi moji osmaci, i dobrodošli na još jedan čas matematike. Drago mi je da sam opet sa vama. Naša današnja tema je vaš predstojeći pismeni zadatak. Taj pismeni zadatak obuhvata temu produžena proporcija, Talesovu teoremu i sličnost, takođe oblast tačka prava ravan i ortogonalnu projekciju. Pa da vidimo šta sam vam to pripremila za danas. Naš prvi zadatak glasi: sastavi produženu proporciju iz uslova a prema c je 5 prema 4 i b prema c je 3 prema 6. U primjeru pod b treba sastaviti produženu proporciju ako je dat uslov da je a prema b jednako 6 prema 4 i a prema c je 9 prema 5. Pa da se podsjetimo kako to radimo. U primjeru pod a prepisat ćemo da je a prema c jednako 5 prema 4 i da je b prema c jednako 3 prema 6. Primećujemo da imamo jednake delove ovih proporcija. Za 4 i 6 zajednički sadržalac je 12. Najmanji zajednički sadržalac je broj 12, pa ćemo onda ovu prvu proporciju pomnožiti sa 3, a ovu drugu sa 2. Odavde znači dobijamo da je a prema c nakon množenja sa 3 jednako 15 prema 12, a u ovoj drugoj proporciji b prema c će nam biti 6 prema 12. Sad primećujemo da smo dobili jednake vrednosti i možemo pisati da je a prema b prema c jednako 15 prema 6 prema 12. Slično radimo i primjer pod b. Prepisat ćemo da je a prema b jednako 6 prema 4 i takođe da je a prema c jednako 9 prema 5. Sada su nam vrednosti za a na levoj strani jednake, međutim na desnoj strani imamo 6 i 9, što nije jednako, pa treba da naći najmanji zajednički sadržalac za brojeve 6 i 9, to je broj 18. A to znači da ćemo prvu jednačinu, prvu proporciju množiti sa 3, a drugu sa 2. Odavde ćemo imati da je a prema b jednako 18 prema 12, a u ovoj drugoj proporciji a prema c nam je jednako 18 prema 10. Pošto su vrednosti za a jednake, možemo pisati proporciju, produženu proporciju, da je a prema b prema c jednako 18 prema 12 prema 10. Naš drugi zadatak glasi: koristeći Talesovu teoremu, konstruiši. U primjeru pod a treba konstruisati pravilni šestougao obima 13 cm, a u primjeru pod b trougao obima 15 cm, ako za njegove stranice važi da je a prema b prema c jednako 2 prema 2 prema 3. Da se podsjetimo kako glasi Talesova teorema. Talesova teorema glasi: ako paralelne prave seku krake ugla, tada su odsečci na kracima od temena do preseka sa pravom i odsečci između krakova direktno proporcionalni. Da to i nacrtamo. Nacrtat ćemo jedan ugao POQ, nacrtat ćemo dve paralelne prave A i B i označit ćemo presečne tačke na kracima ovog ugla. Na kraku OP ove prave određuju tačke A i B, a na kraku OQ prave A i B određuju presečne tačke A1 i B1. Prema Talesovoj teoremi ovi odsečci su proporcionalni, znači OA prema OB jednako je OA1 prema OB1, a to je jednako AA1 prema BB1. Da vidimo kako to izgleda na slici. OA prema OB
jednako je OA1 prema OB1, a to je jednako AA1 prema BB1. Naravno, ovu proporciju možemo zapisati i u ovom obliku. Da se sada vratimo na naš zadatak. Da bismo konstruisali pravilni šestougao, čiji nam je obim dat, treba podeliti duž od 13 cm na 6 jednakih delova. Pa da to i uradimo. Nacrtat ćemo duž AB dužine 13 cm i podelit ćemo je na 6 jednakih delova da bismo odredili dužinu stranice ovog šestougla. Povlačimo pomoćnu polupravu AX, uzimamo bilo koji otvor šestera i nanesemo 6 puta dužinu koju smo izabrali. Naneli smo ovih 6 jednakih duži, povlačimo pravu određenu krajem te poslednje duži i tačkom B, a onda povlačimo paralelno i podelimo duž AB na 6 jednakih delova. Nismo morali da tražimo svih 6, dovoljno je bilo da povučemo jednu paralelnu pravu i da odredimo već dužinu stranice ovog pravilnog šestougla, ali nije greško raditi ni ovako. Odredili smo dužinu stranice ovog, konstruisali smo u stvari stranicu ovog pravilnog šestougla, to je ova crveno obeležena duž. I onda na dobro poznatim postupkom, znači to nam je inače poluprečnik opisane kružnice oko ovog šestougla, konstruisat ćemo kružnicu, a onda bez problema i pravilni šestougao. U primjeru pod B treba konstruisati trougao, čiji nam je obim dat, obim je 15 cm i dat je odnos stranica A, B i C, odnos je, znači A prema B prema C nam je 2 prema 2 prema 3. To znači da duž od 15 cm treba podeliti na 2 plus 2 plus 3, a to je 7 jednakih delova. Nacrtat ćemo duž AB dužine 15 cm. Povući ćemo pomoćnu polupravu AX. Uzet ćemo bilo koji otvor šestera i pošto treba podeliti duž AB na 7 jednakih delova, nanećemo taj tim otvorom šestera 7 jednakih duži. Kraj te poslednje duži ćemo spojiti sa tačkom B i dobijenu pravu paralelno preneti kroz ove tačke. Znate već ovaj postupak, radili smo, pa da ne detaljiše. Dobili smo 7 jednakih delova, a nama treba da odnos ovih duži bude 2 prema 2 prema 3. Pošto smo odredili stranice A, B i C, lako konstruišemo trougao čije su sve stranice date po pravilu SSS. Ovaj trougao je podudaren onom traženom. Naš sledeći zadatak glasi: prava A je mimoilazna sa dve paralelne prave P i Q. Date su i tri nekolinerne tačke M, N i P. Koliko najviše ravni određuju ove prave i tačke. Slično, u primjeru pod P treba odrediti koliko najviše ravni određuju dve mimoilazne prave M i N i tri nekolinerne tačke A, B i C van njih. U primjeru pod A imamo dve paralelne prave P i Q i pravu A koja je mimoilazna sa ove dve paralelne prave. Date su nam i tri nekolinerne tačke M, N i P.
Pa da vidimo prvo čime sve to ravan može biti određeno. Tri nekolinarne tačke određuju tačno jednu ravan. Dalje, prava i tačka van nje određuju tačno jednu ravan. Dve prave koje se seku određuju tačno jednu ravan. I dve različite paralelne prave određuju tačno jednu ravan. Pa da vidimo. Dve mimoilazne prave ne mogu da određuju ravan, ali imamo dve prave, P i Q, koje su paralelne i one određuju jednu ravan i nju ćemo zvati alfa 1. To zapisujemo ovako. Alfa 1 je ravan koji je određeno pravama P i Q. Rekla sam malo pre, ravan je određena i sa pravom i tačkom van nje. Znači, tačka, prava i tačka van nje određuju tačno jednu ravan, pa ako posmatramo pravu P, imat ćemo tri ravni određene pravom P i tačkama M, N i P. To su ravan alfa 2 koja je određena tačkom N i pravom P, ravan alfa 3 određena pravom P i tačkom M, ravan alfa 4 određena pravom P i tačkom P. Imamo još jednu pravu, pravu Q, pa ćemo pisati ravni alfa 5, alfa 6 i alfa 7 koje su određene pravom Q i tačkama M, N i P. I ostala nam je još prava A. Prava A sa ovim tačkama M, N i P određuje ravni alfa 8, alfa 9 i alfa 10. Takođe, ravan je određena i sa tri nekolinarne tačke, pa imamo 11. ravan, to je ravan određena tačkama M, N i P, i zaključujemo da ova kombinacija od dve paralelne prave, jedne mimoilazne i tri nekolinarne tačke određuju najviše 11 ravan. U primjeru pod B date su nam dve mimoilazne prave M i N i tri nekolinarne tačke A, B i C. Evo, obeležili smo. Pitanje glasi koliko najviše ravni određuju ove dve mimoilazne prave M i N i ove tri nekolinarne tačke A, B i C. Rekli smo malo pre da prava i tačka van nje određuju tačno jednu ravan, pa prava M sa tačkama A, B i C određuje tri ravni, beta 1, beta 2 i beta 3. Takođe, prava N sa ove tri tačke određuje tri ravni, to će biti beta 4, beta 5 i beta 6. I imamo još jednu ravan, to je ravan koja je određena sa ove tri nekolinarne tačke A, B i C, pa je to sedma ravan, beta 7, određena tačkama A, B i C. Zaključak je da ove dve mimoilazne prave sa tri nekolinarne tačke određuju najviše 7 ravni. Naš sledeći zadatak glasi: u pravouglom trouglu ABC sa pravim uglom kod temena C su stranica AB nam je C, to je hipotenuza, BC nam je kateta A, AC nam je kateta B, HC nam je hipotenuzina visina i PQ su odsečci visine na hipotenuzi. Naš zadatak je da izračunamo dužine kateta A i B ako nam je dužina hipotenuzine visine 60 cm i dužina odsečka Q 144 cm. Slično u primjeru pod B treba u pravouglom trouglu gde je data hipotenuzina visina, to nam je duž CD dužine 24 cm. I ona određuje na hipotenuzi odsečak AD dužina 18 cm, treba izračunati obim trougla ABC. Neophodno je da se podsjetimo sličnosti primenjene na pravougli trougao, pa da to i uradimo. Imamo jedan trougao ABC, pravougli trougao, sa pravim uglom kod temena C,
Katete su mu A i B i hipotenuza C. Dužinu CD, to je visinu, hipotenuzinu visinu, označili smo sa HC, a odsečci AD i DB su Q i P. Znamo da su ovi trouglovi slični, zato što su ovde uglovi alfa i beta, pošto je zbir oštrih uglova 90 stepeni, onda je i u trouglu CDB, ovo je ugao DCB, ugao alfa, ovde je bio ugao beta, i zaključili smo da su trouglovi slični po prvom stavu, imaju jednake uglove, znači ovaj veliki trougao ABC, sličan je ovim malim trouglovima, ovom zelenom i naranđastom, trougao ABC, znači sličan je trouglu CBD i trouglu ACD. Ovo nam je bilo potrebno da izvučemo neke odnose između stranica ovog trougla i odsečaka i ove hipotenuzine visine, pa smo zaključili iz ovog prvog trougla da je zbog proporcije CB prema BD da je jednako AB prema BC, to jest da je A prema P jednako C prema A, imali smo zaključak da je A na kvadrat jednako C puta P. Iz ovog prvog i trećeg trougla, znači sličnosti trouglova ABC i trougla ACT, zaključili smo da je AC prema AD jednako AB prema AC. Ako zamenimo stranice, to imat ćemo da je B prema Q jednako C prema B, i odatle smo zaključili da nam je B na kvadrat jednako C puta Q. Iz ova dva trougla manja, znači iz trougla CBD i ACD, iz njihove sličnosti, smo zaključili da je BC prema CD jednako CD prema AD, to jest da nam je dužina hipotenuzine visine na kvadrat jednaka P puta Q. Da se vratimo mi na naš zadatak. Imamo jedan pravougli trougao, označit ćemo temena. Pravougao je kod temena C, katete su A i B, hipotenuza je C i hipotenuzina visina duž CD nam je označena sa HC. Označit ćemo i odsečke na hipotenuzi, to su odsečci P i Q. I pošto smo ponovili malo pre da je HC na kvadrat jednako P puta Q, to ćemo ovde primeniti. Odavde nam je, pošto nam je data dužina odsečka Q i data dužina hipotenuzine visine, lako ćemo odrediti P. Pisat ćemo da je P jednako H na kvadrat kroz Q, a to je 60 puta 60 kroz 144. Skratit ćemo 60 i 144 sa 12, pa ćemo u imeniocu imati 12, a u brojiocu ćemo imati 5. Sada opet možemo da skratimo 60 i 12 i kada sa 12 i kada to podelimo, dobit ćemo u brojiocu 5, pa zaključujemo da je dužina ovog odsečka P, 5 puta 5, to je 25 cm. Sada možemo da izračunamo dužinu hipotenuze, ona je jednaka zbiru ovih odsečaka P i Q, a to nam je 25 plus 144, pa nam je dužina hipotenuze 169 cm. Naš zadatak je da izračunamo dužine kateta ovog trougla. Malo pre smo ponovili da nam je a na kvadrat jednako c puta p. Odavde je a jednako koren iz c puta p, i kada zamenimo poznate podatke, dužina hipotenuze nam je 169, a dužina odsečka P nam je 25 cm. Znači, kad to zamenimo, dobit ćemo da je A jednako koren iz 169 puta 25. Ovo naravno nećemo množiti, koren proizvoda jednak je proizvodu korena, pa je odavde A jednako koren iz 169 puta koren iz 25, a to je 13 puta 5. Zaključujemo da je dužina
katete A jednaka 65 cm. Također smo ponovili da je B na kvadrat jednako C puta Q, to jest B je jednako kvadratni koren iz C puta Q. Dužina hipotenuze nam je znači 169, dužina odsečka Q nam je 144, pa kao i malo primet ćemo da je B jednako koren iz 169 puta 144, a to je 13 puta 12, što iznosi 156 cm. Ovde je naš zadatak završen, međutim, da ste radili izračunavanje katete B preko ovog pravouglog trougla, koristeći Pitagorinu teoremu primenjenu na trougao ADC, imali bismo da je B na kvadrat jednako Q na kvadrat plus HC na kvadrat i imali bismo neke velike brojeve, 144 na kvadrat plus 60 na kvadrat, naravno da ste mogli tako, ali mi se čini da je jednostavnije primenom ovih formula, jer ovde biste dosta računali, ovde smo vrlo jednostavno izračunali dužine kateta A i B. U primeru pod B, u pravouglom trouglu nam je data znači dužina hipotenuzine visine i ovog odsečka AD koji je 18 cm i zadatak je da izračunamo obim trougla ABC. Pa ćemo opet nacrtati jedan pravougli trougao sa pravim uglom kod temena C, označit ćemo katete hipotenuzu, hipotenuzinu visinu i odsečke P i Q. Pošto treba izračunati obim ovog trougla, neophodno je da znamo dužine svih stranica ovog trougla. Pa za početak, pošto nam je data dužina hipotenuzine visine i odsečka Q, možemo izračunati dužinu odsečka P. Kao i malo pre, HC na kvadrat nam je P puta Q, pa je odavde P jednako HC na kvadrat kroz Q. To će dalje biti jednako 24 puta 24 kroz 18. Kada skratimo 24 i 18 sa 6, u brojiocu će nam ostati 4, a u imeniocu će nam ostati 3. 24 je deljivo sa 3, pa kada skratimo 24 i 3, ostaće nam u brojiocu 8, pa je dužina odsečka P 4 puta 8, što iznosi 32 cm. Sada možemo izračunati dužinu hipotenuze, ona je jednaka zbiru dužina ovih odsečaka P i Q, pa je C jednako P plus Q, a to je 32 plus 18, što je 50 cm. Dužina kateta A i B možemo izračunati i pomoću Pitagorine teoreme, primenjene na ove trouglove ADC i BDC, ali ćemo ipak primeniti sličnost na ove pravougle trouglove, pa ćemo pisati da je A na kvadrat jednako C puta P, a to onda znači da je A na kvadrat jednako koren iz C puta P, što je koren iz 50 puta 32. Ovo naravno nećemo množiti, rastavit ćemo na činioce, 50 nam je 25 puta 2, a 32 nam je 2 puta 16. Kada korenujemo ovo, imat ćemo da je A jednako 5 puta 2 puta 4, znači koren iz 25 nam je 5, koren iz 2 puta 2 je 2 i koren iz 16 je 4. Zaključujemo da je dužina katete A 5 puta 4 puta 2, to je 40 cm. Slično, dužina katete B je po formuli da je B na kvadrat jednako C puta Q, to jest da nam je B jednako koren iz C puta Q, pisat ćemo da je B jednako koren iz 50 puta 18 i opet rastavljanje na činioce, pišemo da je ovo jednako koren iz 25 puta 2 puta 2 puta 9. Znači rastavili smo 50 na 25 puta 2, a 18 smo rastavili na 2 puta 9. Kada ovo korenujemo,
B će nam biti jednako koren iz 25 puta koren iz 2 puta 2 puta koren iz 9, a to je 5 puta 2 puta 3, što je 30 cm. Pošto smo izračunali dužine svih stranica ovog trougla, možemo da izračunamo obim ovog trougla. Obim trougla jednak je zbiru dužina stranica ovog trougla, znači ovo je jednako a plus b plus c. Pa kada zamenimo odgovarajuće vrednosti, imat ćemo da je obim trougla jednak 40 plus 30 plus 50, to jest obim ovog pravog trougla jednak je 120 cm. Peti zadatak pod A glasi: duž PQ dužine 17 cm je iznad ravni pi, tako da je tačka P udaljena 17 cm od ravni. Ortogonalna projekcija duži PQ je dužine 15 cm, a rastojanje tačke Q od ravni veće je nego rastojanje tačke P. Koliko je od ravni pi udaljena tačka Q? Skicirat ćemo ovaj problem. Duž PQ je dužine 17 cm. Ona se nalazi iznad ravni pi, tako da je tačka P udaljena 17 cm od ravni. Ortogonalna projekcija duži PQ je dužine 15 cm, to je ova crvena duž na slici, a rastojanje tačke Q od ravni veće je nego rastojanje tačke P. To rastojanje ćemo značiti sa QQ1. Naš zadatak je da nađemo ovo rastojanje QQ1. Pošto su ovo rastojanje u pitanju, ovde će nam biti pravougao, pa možemo povući paralelnu pravu ovoj projekciji, ortogonalnoj projekciji duži PQ. Takođe ćemo i ovde imati pravougao, pa dobijemo jedan pravougli trougao, kome znamo dužinu hipotenuze, to je 17, dužinu jednaka tete 15, a ne znamo ovo parče ovde koje sam označila sa x. Tu dužinu ćemo znači izračunati korišćenje Pitagorine teoreme, x na kvadrat će nam biti jednako koren iz 17 na kvadrat minus 15 na kvadrat. Odavde će nam x biti jednako koren iz 289 minus 225, a to je koren iz 64, što je 8 cm. Pošto je dužina ovog odsečka x 8 cm, a ovaj ovde deo je 17 cm, zaključujemo da je rastojanje tačke Q od projekcijske ravni pi, to je ova dužina QQ1, jednaka 17 plus 8, a to je 25 cm. I u primjeru pod B imamo tačke A i B koje su sa iste strane ravni pi, udaljene od ravni redom 20 cm i 28 cm. Naš zadatak je da izračunamo dužinu duži AB ako nam je dato da je dužina AB1, to je ova ovde, 25 cm. Zadatak nam je znači da izračunamo dužinu duži AB. Tražimo opet neki pravougli trougao na koji bismo mogli da primenimo Pitagorinu teoremu, a njega ćemo dobiti tako što ćemo ovde opet povući paralelnu pravu ravni pi. I imat ćemo ovde pravougao. U ovom slučaju, pošto je ovde pravougao, posmatrat ćemo ovaj pravougli trougao, čija je jednaka teta 20 cm, hipotenuza je 25, a ovu nepoznatu katetu ćemo označiti sa y. Odavde y na kvadrat, jednako koren iz 25 na kvadrat minus 20 na kvadrat,
Pa je y jednako koren iz 625 minus 400, a to je koren iz 225. Dobijamo da je dužina ove duže y jednaka 15 cm. I sada kada primenimo na ovaj beli pravougli trougao, imamo da su nam dužine kateta 8 i 15 cm, nepoznata nam je hipotenuza, pa će x biti jednako koren iz 15 na kvadrat plus 8 na kvadrat, a to znači da nam je x jednako koren iz 225 plus 64, to jest x je koren iz 289, pa je dužina ove duže AB 17 cm. Ponovili smo ovo gradivo koje je do sada rađeno. Ja sam pripremila dve grupe, grupu A i grupu B, za pismeni zadatak i to ću vam okačiti i na sajtu da možete da preuzmete. Sada ćemo pročitati te zadatke. Vi slikajte ili zapišite, ako ne stignete, možete ih znači, naći na sajtu koji ću vam kasnije opet prikazati nakon svih ovih zadataka. Prvi zadatak iz grupe A glasi: sastavi produženu proporciju iz uslova A prema C je 5 prema 6 i B prema C je 3 prema 4. Drugi zadatak, primjena sličnosti na pravouglu trougao, glasi: u pravouglom trouglu ABC sa pravim uglom kod temena C, hipotenuza nam je stranica AB, katete su stranice BC i AC. HC nam je hipotenuzina visina, P i Q su odsečci visine na hipotenuzi. Vaš zadatak je da izračunate dužine stranica A i C. Ako je data dužina hipotenuzine visine, ona je 0,48 decimetara i dužina jedne katete je B jednako 0,8 decimetara. Treći zadatak glasi: prava M seče dve mimoilazne prave P i Q. Date su tačke A i B van ovih pravih. Koliko najviše ravni određuju ove tri date prave i dve date tačke. Četvrti zadatak glasi: konstruiši jednakostranični trougao ABC kome obim iznosi tačno 11 cm uz pomoć naravno Talesove teoreme. I peti zadatak glasi: pravougaonik ABCD nagnut je prema ravni pi pod uglom od 60 stepeni. Stranica AB leži u ravni pi. Ortogonalna projekcija pravougaonika na ravan pi je kvadrat površine 121 cm2. Odredi obim i površinu pravougaonika. Grupa B. Prvi zadatak. Sastavi produženu proporciju iz uslova A prema B je 9 prema 4 i A prema C je jednako 6 prema 5. Drugi zadatak glasi: katete trougla ABC su 10 cm i 24 cm, a obim sličnog trougla A1, B1, C1 je 90 cm. Izračunaj stranice trougla A1, B1, C1. Treći zadatak glasi: date su nekomplanarne tačke A, B, C i D. Koliko pravih i koliko ravni određuju ove tačke? Sve prave i ravni označi slovima. Četvrti zadatak u grupi B glasi: nacrtaj duž MN dužine 11 cm, zatim na ovoj duži konstruiši tačke P i Q tim redom, tako da se odsečci MP, PQ i QN odnose kao 3,1 polovina prema 1,1 šestina prema 2,1 trećina. I peti zadatak u grupi B glasi: duž AB prodire ravan alfa pod uglom od 30 stepeni. Dužina duži AB je 17 cm.
Ako je tačka B ispod ravni alfa, udaljena 3,5 cm, koliko je tačka A udaljena od ravni alfa?